bez posla, ima naroda dosta koji su školovani, koji završavaju školu, nemaju posla, nemaju ništa, teško radu. Naša država ne daje prostor našim studentima, osobama koji su već završili fakultet, da prosto napreduju ovdje i samim tim mi idemo sa strane i pokušavamo da nađemo neki bolji život u drugim zemljama. Ja bih opisala dosta tešku situaciju. S obzirom na zatvaranje fabrika, na zatvaranje firmi državni, otvaraju se privatne firme, tako u tom smislu. Uvijek se kaže, bit će bolje. Ja ne znam kad će biti to bolje. Pa da vam kažem, trenutno u Crnoj Gori je teško živjeti. A ne samo kod nas, nego i u okruženju, isto tako. Problem je ako neko ne vodi računa o građanima, nego samo o svom džepu. U našoj zemlji je, ja mislim, problem to što nekako se vidi da smo mali. Smatram da je pogotovo u poslednje vrijeme intenzivirana saradnja između svih država jugoistočne Evrope, tako i šire, i da ona doprinosi razmjenu iskustava, unapređenju nekih zakonodavnih rješenja i same prakse. Bez regionalne saradnje mi danas nećemo moći i ne možemo nikud. Jednostavno, nigdje nismo pristali. Pa obrazovanje je po meni jedan od najbitnijih segmenata u društvu i trebao bi da bude temelj jedne države. Ali čini se da u posljednje vrijeme kako ekonomski slabimo, kako socijalno smo prilično uzdrmani, da je i obrazovanje na sve lošijem stepenu. Putujem dosta često, uglavnom kolima idem. Pošto vozovi kasne po 16-17 sati, za tih 16 sati stigli biste do Sidneja. Vijeće za regionalnu saradnju, to je RCC, dakle bivši pakt za stabilnost jugoistočne Evrope, i znamo prilika da je to organizacija međunarodnog tipa, regionalnog tipa, koja se bavi svim bitnim temama u regionu. Našu zemlju 10 godina vidim kao, nadam se, članicu NATO pakta i lider u ovom dijelu Evrope po pitanju turističkih usluga, definitivno.